Na sjednici štaba za vanredne situacije opštine Tutin razmatrano je sprovođenje novih antiepidemijskih mjera koje je usvojio Republički krizni štab, a koje stupaju na snagu u ponoć. Analizirana je i epidemiološka situacija u Tutinu u svjetlu velikog broja oboljelih od COVID-19 u posljednje vrijeme. Trenutna epidemiološka situacija u opštini Tutini je izuzetno zabrinjavajuća. I mogu reći da je dosta ozbiljnija nego što je bilo u prethodnih mjesec dana, jer broj zaraženih je u naglom porastu. Ono što je značajno da posljednja dva dana, na svu sreću, nismo imali zaraženih osoba, međutim u prethodnih pet dana imali smo oko 30-35 zaraženih pacijenata. Opet je dobro što nemamo teže kliničke slike, ali to nikako ne umanjuje značaj da se pridržavamo i dalje protiv epidemijskih mjera. Što se tiče vakcinacije, mogu reći da je nešto bolja situacija, ali to još uvijek je ispod proseka. Mi smo do sada vakcinisali, to je dali oko 1230 doza, međutim sa potpunom imunizacijom imamo svega 470 ljudi, što je, morat ćete priznati, izuzetno malo, i još jednom apelujem na građane da se pridržavaju i dalje protiv epidemijskih mjera, da se izborimo zajednički sa COVID-19 tako što ćemo se imunizovati i steći taj neki imunitet koji će olakšati situaciju u kojoj se nalazimo i da samim tim ne dozvolimo da nam se, ne daj Bože, ponovi junski, odnosno julski scenarij od prošle godine. Na sjednici štaba razmatrane su mjere koje se trebaju sprovesti na uređenju vodotokova drugog reda u Tutinu, gdje spadaju sve rijeke osim Ibra. Obzirom da smo imali jedan sastanak u Raškom upravnom okrugu prije neki dan i ta je tema potencirana na tom sastanku, obzirom da svake godine ponavljaju se te poplave na teritoriji svake opštine, pa je otud i poteklo da se odradi taj deo dokumentacije, da se te tačke gdje se te poplave dešavaju uredi i samim tim da nemamo tih problema. Mi ćemo u narednim danima dobiti dopis od tog sastanka koji je, dakle, održan u Kraljevu, i na osnovu tog njihovog zahteva i dopisa mi ćemo odraditi neke pripreme i reći šta treba se radi na uređenju tih vodotokova drugog reda, a koji je u nadležnosti lokalne samouprave. Na sjednici štaba za vanredne situacije dogovoreno je da sve nadležne službe intenzivno rade na sprovođenju novih antiepidemijskih mjera.